poštovani gledaoci, delegacija Ministarstva odbrane i oružanih snaga Bosne i Hercegovine, koju je predvodila ministrica odbrane Marina Pendeš, boravila je od 15. do 22. maja u službenoj posjeti Narodnoj Republici Kini na poziv ministra odbrane ove prijateljske zemlje, generala Changa Wankuana. A na sastanku Vojnog komiteta Evropske unije u Briselu, delegaciju naših oružanih snaga predvodio je general pukovnik Anto Jeleč, načelnik zajedničkog štaba oružanih snaga Bosne i Hercegovine. U rubrici Aktualni razgovori sagovornik nam je zamjenik ministra odbrane za resurse Boris Jerinić, a naša kamera bila je i u Banjoj Luci, gdje je u kasarni Kozara obilježena 25. godišnjica Vojske Republike Srpske i 12. godišnjica 3. pješadijskog Republika Srpska puka oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Svečanosti je prisustvovao i predsjedavajući predsjedništvo Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić. Pratili smo i vježbu Dinamičan odgovor 17.5, a bili smo i u Budvi na 2BS forumu na kojem su učestvovali i ministrica odbrane Marina Pendeš i ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak. O ovim i drugim temama opširnije u nastavku 121. emisije TV serijala Naša snaga. Kada se sumiraju rezultati oružanih snaga Bosne i Hercegovine, onda se sa razlogom i u prvi plan ističe osposobljenost i profesionalizam naših vojnika i starješina. To naglašava i Boris Jerinić, zamjenik ministra odbrane Bosne i Hercegovine za resurse. Ljudski resurs je jedan od najbitnijih i sigurno da oružane snage Bosne i Hercegovine taj ljudski resurs imaju u naj, da kažem, boljem kapacitetu. To su ljudi koji su svakodnevno na raznim obukama gdje usavršavaju svoje znanje i vještine i mi imamo ljude koji se edukuju na prestižnim evropskim i svjetskim učilištima, tako da jednostavno dobijamo taj kadar koji je spreman da odgovori na sve izazove koje su postavljene pred oružane snage. Svakako da recimo i samo učestvovanje u mirovnim misijama gdje je prošlo preko 1300 ljudi, to pokazuje jedno dodatno i iskustvo i sticanje vještina gdje ljudi iz Bosne i Hercegovine, to jest iz oružanih snaga, su među naj, da kažem, kvalitetnijim i sama činjenica da je u tom periodu i tom broju ljudi od 1300 nismo imali, da kažem, gubitaka, govori da su ljudi odgovorni, da su obučeni, da su spremni da ispunjavaju zadatak podrške miru. S druge strane, vezano s sticanjem vještina, vezano i za uništenje viškova naoružanja, tu imamo isto tako obučene i inspektore i ljude koji rade na uništavanju, koji su kroz praksu koju su u proteklom periodu i količine koje su uništili sigurno jedni od naj, da kažem, sposobnijih u regionu. Također i ljudi koji rade na deminiranju u Bosni i Hercegovini, Ministarstvo odbrane i oružane snage imaju značajnu ulogu pored ostalih, da kažemo, agencija koje se bavi istim poslom i tu imamo, znači, zapažene rezultate, imamo ljude obučene, imamo centar za obuku deminera, što je jako, jako bitno, gdje dolaze ljudi kod nas iz regiona, iz evropskih zemalja, kako bi sticali te vještine i znanja koje posjeduju ljudi iz oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Preduslov za još bolje rezultate naših oružanih snaga je njihova modernizacija. Šta se na tom planu preduzima? Pitali smo našeg sagovornika. Mi smo kroz pregled odbrane i plan modernizacije predvidjeli, znači, kako bi trebali izgledati oružane snage u narednom periodu. Svakako da i kroz 4 dugogodišnja projekta gdje smo uspjeli da dobijemo podršku i predsjedništva i parlamenta su predviđene upravo takve stvari da jednostavno pored resursa i znanja i vještina ljudskog da imamo i taj materijalni koji bi pomogao da oružane snage postižu još bolje rezultate. Naravno, kada govorimo o tim projektima, to su značajna financijska sredstva, ali sam siguran da mi smo recimo u ovoj godini uspjeli da određen broj sredstava kroz uštede u 2016. obezbijedimo za 2017. kako bi
mogli nabaviti značajan dio motornih vozila, mislim tu na specijalizirana motorna vozila, kako bi bili mobilniji, kako bi bili ekspeditivniji, i ja sam siguran da u narednom periodu ćemo mi morati tražiti dodatne izvore finansiranja kako bi sve one zadatke mogli ispunjavati. Tu mislim znači prvenstveno na nabavku novih helikoptera, gdje mi moramo znači taj vremenski resurs postojećih je, da kažem, dosta star, i mi moramo naći rješenja kako bi mogli učestvovati i u pomoć civilnim strukturama vlasti u slučaju elementarnih nepogoda. Tu mislim na požar, jer znamo da se često dešavaju. Isto tako Medavak, značajan resurs je taj helikopterski, znači servis koji mora biti osposobljen da u svakom momentu može reagovati na bilo kom dijelu Bosne i Hercegovine. U razgovoru sa zamjenikom ministra Jerinićem zanimala nas je i pojava napuštanja vojne službe, posebno vojnika. Šta ministarstvo poduzima ili će preduzeti da se popravi materijalni status vojnika? To je pitanje u Bosni i Hercegovini, ne samo trend u oružanim snagama, to je trend generalno u društvu u Bosni i Hercegovini. Mi u Ministarstvu odbrane, menadžment Ministarstva odbrane je određene, da kažem, zakonske prijedloge uputio ka komisijama, parlamentima, gdje tražimo da se poboljša status vojnika. Pričamo ovdje o vojniku koji treba da bude zadovoljan, koji treba da ima, da kažem, i ovaj materijalni resurs, ali sigurno da ima i tu financijsku sigurnost kako bi mogao da izvršava svoje zadatke, zašto je naravno i zadužen i zašto je upravo pripadnik oružanih snaga. Kroz određene pravilnike o platama i naknadama isto tako želimo da izbalansiramo i da u suštini taj rad i predanost imamo mogućnost da nagradimo, da jednostavno ljudi budu zadovoljni. S druge strane, činjenica da mi imamo dosta i zainteresovani, preko 3000 ljudi na svakom javnom pozivu kada se prima i u novi pripadnici oružanih snaga, mi imamo preko 3000 mladih ljudi koji žele da postanu pripadnici oružanih snaga. Na kraju razgovora pitali smo zamjenika ministra Jerinića o unapređenju sistema javnih nabavki kao važnog faktora u funkcioniranju sistema odbrane. Unapređen je sistem javnih nabavki, gdje glavna služba za reviziju nema većih zamjerki, i to je ono što je sigurno jedna od, da kažem, najinteresantnijih tema za javnost. Mi pokušavamo znači da taj sistem javnih nabavki dovedemo na takav nivo da jednostavno nema ni sumnje o bilo kakvim zloupotrebama, da ne kažem da ima zloupotreba. Tako da to je jedna od zapaženih rezultata. Ja sam siguran da sistem javnih nabavki u narednom periodu će biti još na jednom većem nivou, i to je ono što je jako bitno, da smo tu bez zamjerki što se tiče glavne službe za reviziju, a to je naravno pitanje koje je sigurno uvijek aktuelno i koje prati sve ostale, da kažem, i resurse i ljudske i materijalne, jer ako nemamo dobru logističku podršku, onda sigurno da sve ove pitanja o kojim smo govorili već smo u većem problemu. A kada imamo dobru logističku podršku, onda možemo ispunjavati i obaveze i zadatke koji su pred nama. U kasarni Kozara u Banjoj Luci u prisustvu visokih zvanica iz političkog i javnog života Bosne i Hercegovine i Republike Srpske, predstavnika Ministarstva odbrane i oružanih snaga Bosne i Hercegovine, boračkih organizacija Vojno-diplomatskog kora i predstavnika Srpske pravoslavne crkve, upriličena je svečanost u povodu obilježavanja 25. godišnjice formiranja Vojske Republike Srpske i 12. godišnjice 3. pješadijskog Republika Srpska puka oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Svečanoj ceremoniji prisustvovali su i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, koji su u svojim obraćanjima istakli važnost obilježavanja ovih godišnjica. Pa prije 25 godina je zaista se desio veliki događaj. Prije 25 godina, uslijed onog
raspada cijelog sistema, trebalo je zaista imati hrabrosti i odlučnosti i formirati vojsku Republike Srpske. I oficiri, vojnici, ljudi koji su u njoj bili, su u suštini imali osnovnu želju da sačuvaju narod, da se preživi, da se sačuva elementarni život. I tih 220.000 pripadnika Vojske Republike Srpske, koliko ih je prošlo kroz Vojsku Republike Srpske, a posebno tih 23.184 poginula pripadnika Vojske Republike Srpske, zaslužuju da ih se sjetimo posebno na današnji dan. Mislim da Vojska Republike Srpske institucija koja uzdignuta čela može da se okrene na sve ono što se događalo, na glavnu svoju ulogu, i zaista smatram da je obaveza svih nas da čuvamo današnji dan, da ga obilježavamo i da zaista onako sa ponosom i gledamo na sve te pripadnike Vojske Republike Srpske, kao i na današnje pripadnike 3. pješadijskog Republika Srpska puka koji nastavljaju tradicije Vojske Republike Srpske. Svim pripadnicima Vojske Republike Srpske čestitam naravno Dan Vojske Republike Srpske i Dan puka. Vojska Republike Srpske je stvorena da bi odbranila slobodu srpskog naroda. 3. pješadijski Republika Srpska puk oružanih snaga Bosne i Hercegovine baštini tradiciju Vojske Republike Srpske. Imali ste priliku da vidite da je ovdje spoj mladosti i iskustva, da su nam bili gosti najviši državni predstavnici Republike Srpske kao institucija Bosne i Hercegovine, boračke organizacije, a naročito su nam dragi bivši komandanti, generali i pripadnici Vojske Republike Srpske. Još jednom čestitam svim pripadnicima Vojske Republike Srpske i 3. pješadijskog Republika Srpska današnji dan i veliko vam hvala. U kulturno-umjetničkom programu na svečanosti u kasarni Kozara učestvovali su gradski djevojački hor Lira iz Gradiške i kulturno-umjetničko društvo Čajevac iz Banja Luke. Vježba Dinamičan odgovor 17-5 koju su na poligonu Manjača izvali pripadnici 5. pješadijske brigade oružanih snaga Bosne i Hercegovine potvrdila je visoku osposobljenost, obučenost i profesionalizam učesnika vježbe. Povodom završetka vježbe Dinamičan odgovor 17-5 priređen je i dan za zvanice, među kojima su pored visokih dužnosnika Ministarstva odbrane i naših oružanih snaga bili i predstavnici NATO-a, EUFOR-a, Vojno-diplomatskog kora. Evo, mi smo danas ovdje prisustvovali završnom dijelu naših 10-dnevnih aktivnosti koji su se odnosili na obuku deklarisanih jedinica. To su jedinice koje smo mi deklarisali za eventualnu upotrebu po NATO sistemima. Provodili smo određenu obuku i danas smo na neki način pokazali sintezu celokupne te obuke. S ovim je jasno i vidljivo da imamo jako dobro obučene i osposobljene vojnike koji mogu da izvršavaju sve borbene zadatke u svim uslovima. A što je najbitnije, ovim smo pokazali još jedan put koliko i što možemo. Vježba je bila veoma kompleksna. U vježbi je sudjelovalo 8 deklariranih postrojbi koje je trebalo uvježbati, propratiti i ocijeniti, a tim smo ispunili međunarodnu obavezu Bosne i Hercegovine kad su u pitanju deklarirane postrojbe i značajno podigli stupanj operativnih sposobnosti i interoperabilnosti oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Ja sam izuzetno zadovoljan i izuzetno ponosan na kompletnu vojsku, posebno na svoj prvi pješadijski bataljon koji je na neki način bio domaćin i koordinator svih ovih aktivnosti, ali mislim da smo uspjeli da pokažemo sposobnost posebno pred predstavnicima međunarodne zajednice, komande EUFOR-a i NATO-a, da smo zaista kredibilan partner koji može da sastavi 8 različitih sposobnosti u čitavom nizu taktičkih zadataka i da to sve bude urađeno onako kako treba. Evo, upravo ste vidjeli da smo ovom današnjom vježbom bojevog gađanja okončali 10-dnevnu vježbu vanjskog ocjenjivanja tokom kojih su jedinice u sastavu bataljonske borbene grupe realizovale SEL 2 ocjenjivanja po osi svih konceptu. Ja moram reći da sam kao komandant izuzetno zadovoljan demonstriranim, evo što ste mogli vidjeti i ovoj današnjoj aktivnosti. Prikazanim aktivnostima pripadnika naših oružanih snaga bili su impresionirani i predstavnici međunarodnih vojnih snaga u našoj zemlji. Vrlo interesantna vježba. Ja mislim da je ideja da se kombinuju različite deklaracijane jedinice u okviru iste vježbe bila odlična i nosim sa sobom jako dobre utiske onome što sam vidio.
Naravno, mi smo obučavali deklarisane jedinice, to i dalje radimo. Konačnu ocjenu daje NATO u svakom slučaju, ali mi jesmo dio tog procesa. U organizaciji Atlantskog saveza Crne Gore, uz pokroviteljstvo vlade Crne Gore, ambasade Sjedinjenih Američkih Država u ovoj zemlji i NATO-a, u Budvi je od 11. do 13. maja održan Međunarodni sigurnosni forum, TUBS. Ovom značajnom skupu prisustvovali su šefovi država, premijeri, ministri zemalja regiona i zvaničnici NATO-a, stručnjaci za sigurnost i brojni novinari. Tema foruma bila je izazovi promjene politike i preusmjeravanja Saveza, a u panelu Rusija u jugoistočnoj Europi ponovno uspostavljanje uticaja, jedan od panelista bila je i ministrica odbrane Bosne i Hercegovine Marina Pendeš. Bez obzira i na Rusiju ili bilo koga drugoga, jako je bitno za svaku neovisnu državu, pa tako i za Bosnu i Hercegovinu, da jasno definira svoj vanjsko-politički cilj. Između ostalog, naš vanjsko-politički cilj je definiran kroz nekoliko dokumenata, a to su evropske euroatlantske integracije u izjavi predsjedništva, zatim u obrambenoj sigurnosnoj politici i čak je u zakonu obranu jasno definirano da se zadužuju institucije Bosne i Hercegovine da urade sve kako bi Bosna i Hercegovina pridružila se NATO-u. I u tom smislu želim kazati da ukoliko imamo jasan cilj iza kojeg stoji cijela država, znači nikakav politički utjecaj ne može biti negativan od strane bilo koje zemlje ili bilo kojeg, da kažem, saveza, tako i od Rusije. Ja smatram Rusiju prijateljskom neovisnom zemljom koja podržava neovisnost Bosne i Hercegovine kao i ciljeve vanjsko-političke koje ta neovisna zemlja utvrdi. Na panelu Zapadni Balkan između integracije i fragmentacije učestvovao je Igor Crnadak, ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine. U tom kontekstu ministar Crnadak je ukazao na važnost evropskog puta naše zemlje. Budućnost Bosne i Hercegovine u Evropskoj uniji je najbolji put do trajne stabilnosti i jednog dugotrajnog i snažnog ekonomskog razvoja. Naravno, ono što nam je važno su promjene u svakodnevnom životu koje se mogu vidjeti što prije, a i to će doći ako budemo nastavili sa poboljšanjem poslovnog ambijenta, sa jačanjem, zaista pravim jačanjem institucija koje treba da se obračunavaju sa organizovanim kriminalom i korupcijom i na taj način će doći do efekata koji će građani moći brzo da osjete. I ja znam da je uvijek dilema šta ljudi često pitaju, šta imamo mi od Evropske unije. Mislim da je vrlo važno da se razumije da to daje jedan dugoročnu, daleko bolju perspektivu, jednu sigurnost, jednu sređenost i jedan sistem koji će zaista biti u funkciji ljudi. Tokom foruma učesnici su na panelima razgovarali o temama NATO proširenje, jačanje euroatlantske sigurnosti i posticanje sukoba. Zatim posvećenost Sjedinjenih Američkih Država evropskoj sigurnosti, doba neizvjesnosti. Zamršena mreža Saveza Turska, Rusija i Zapad, kao i u drugim temama o kojim ćemo govoriti u narednim emisijama TV serijala Naša snaga. U kampu Butmir upriličena je svečanost pod nazivom 20 godina u službi. Riječ je o ceremoniji na kojoj su civilnim uposlenicima EUFOR-a i NATO-a, koji su službi u ovim organizacijama proveli više od 20 godina, uručena priznanja. Priznanja nagrađenim uručili su general major Anton Waldner, komandant EUFOR-a i brigadni general Giselle Wiltz, komandantica NATO štaba Sarajevo. Mi previše često propustimo priliku da izdvojimo vrijeme i zahvalimo se svojim kolegama i osoblju na sjajno obavljenom poslu. Ali kao što je John F. Kennedy rekao, mi moramo naći vremena da stanemo i zahvalimo se ljudima koji nešto znače u našim životima. Dobitnicima priznanja se zahvaljujem na 20 godina rada, posvećenosti, odanosti i pozitivnom uticaju i na naše živote. Svjestan sam da ste vidjeli mnogo promjena u strukturi i sastavu EUFOR-a i NATO-a tokom svog rada u bazi Butmir, kao i da ste vidjeli dolazak i odlazak mnogih komandanata i osoblja dok ste vi jedna konstanta u bazi Butmir. Vi ste kao ulje za podmazivanje, zahvaljujući vama funkcioniše organizacija. Važan posao koji obavljate u djelatnostima kao što su
logističke, građevinske, ugostiteljske, komunikacijske i administrativne usluge, zatim usluge smještaja, čišćenja, održavanja, finansiranja, sklapanja ugovora, prevoza, pravnih poslova i prevođenja od presudne važnosti za našu misiju. Još jednom vam se zahvaljujem na vašem radu. Vi koji radite ovdje svakoga dana, mogli ste me i ranije čuti kako kažem da mi dolazimo i odlazimo. Ali vi, od kojih ste neki ovdje od samog početka, ste ti koji su zaslužni za naš uspjeh. Ne dešava se tako često da odvojimo vrijeme da bismo vam izrazili zahvalnost zbog požrtvovanja i službe koju vi i vaše porodice dajete ne samo EUFOR-u i NATO-u EUFOR kao organizacijama, nego i hiljadama vojnika kojima ste pružili podršku tokom svog rada. Mi danas ne bismo mogli činiti ono što činimo za Bosnu i Hercegovinu bez vaše posvećenosti i bez vašeg požrtvovanja. Nagrađeni su njih 94. Nisu krili sreću i zadovoljstvo što su njihov rad i zalaganje prepoznati i nagrađeni. Jako je lijepo nakon 20 godina rada da se ljudi sjete i da odaju priznanje radnicima za sve što su uradili za svoju firmu. Ipak je to jedan dugi niz godina truda i rada i naravno da je prija imponuje da se na neki način nama oda priznanje za ono što smo uradili. Počeo sam raditi 20. maja 1997. Cijelo vrijeme sam u sektoru budžeta i financija i naravno ovo je izuzetno prijatno da od nadređenih i od kolega da imam priznanje u kojem nam odaju počast za ovakav dugogodišnji rad. Radost sa nagrađenima podijelili su i brojni članovi njihovih porodica koji su prisustvovali ovoj lijepoj ceremoniji i druženju nakon ceremonije. U okviru dana otvorenih vrata Evropskog univerziteta Kalos u Tuzli, ovu visokoobrazovnu instituciju posjetila je komandant štaba NATO-a Sarajevo, brigadni general Giselle Wiltz. Nakon razgledanja savremenih kabineta opremljenih najmodernijom opremom, general Wiltz je u prepunom amfiteatru održala predavanje, kojem su pored profesora i studenata prisustvovali tuzlanski srednjoškolci, budući studenti. Tema predavanja odnosila se na ulogu i značaj NATO-a i njegovu podršku bosansko-hercegovačkom putu ka evropskim i euroatlantskim integracionim procesima. Impresionirana svim što je vidjela na ovom univerzitetu, brigadni general Giselle Wiltz je u susretu sa novinarima iznijela svoje utiske. Prije svega, sjajna je prilika ovo doći u Tuzlu i vidjeti i obići ovaj univerzitet. Zanimljivo je jer stvarno ovaj univerzitet svjedoči velikom napretku i u oblasti obrazovanja i u oblasti tehnologije. Mislim da je među najmodernijim objektima ove vrste koje sam vidjela u Bosni i Hercegovini. Prije svega, mislim da je najvažnija stvar za mlade ljude u bilo kojoj zemlji obrazovanje. I mislim da je u tom procesu obrazovanja važna debata, važna komunikacija, ali da bi to bilo omogućeno, potrebne su informacije. Zato je važno ne samo za studente, nego za građane generalno, da čuju i drugačije perspektive, drugačija gledišta i zato sam ja danas ovdje. Što se tiče NATO-a i članstva u NATO-u, za mene to nije debata, meni je to prilika da pružim informacije, da prenesem informacije tako da studenti i građani ove zemlje imaju informacije na osnovu kojih mogu voditi dijalog, diskusiju, javnu debatu o svom budućem statusu. Posjeta brigadnog generala Giselle Wiltz Evropskom univerzitetu Kalos u Tuzli za profesora i studente predstavlja priznanje i podršku na savremenom i modernom pristupu akademskom obrazovanju. Značaj sigurno je veliki za grad Tuzlu i naše studente i mlade ljude koji su treba tek da upišu naš Evropski univerzitet. Dolazak šefice brigadnog generala NATO snaga BiH sigurno je značaj za sve nas na Evropskom univerzitetu. Poruka je, vidjeli ste i sami, obično ste našli razlike da imamo svu opremu koju nema niko u prostorima bivše Jugoslavije, a vjerovatno i šire Europi, tako da imamo šta pokazati. Naši studenti mogu da nauče puno iz toga i kod nas su studenti uglavnom dobri studenti i negdje oko 200 profesora, od toga je 7 akademika koji još uvijek aktivno rade i izvode nastavu na našem univerzitetu.
Pored akademika, nastavu na 7 fakulteta ekonomskom, pedagoškom, pravnom, tehničkom, fakultetu političkih nauka, fakultetu zdravstvenih nauka i medicinskom fakultetu predaje 70 redovnih profesora, 50 vanrednih i 80 docenata, što na svoj način govori o kvalitetu znanja koje prenose na 900 studenata koji slušaju predavanja na 33 studijska programa. U povodu velikog muslimanskog mjeseca Ramazana u Domu oružanih snaga Bosne i Hercegovine u Sarajevu upriličeno je tradicionalno predramazansko obraćanje Reusuleme Husein Efendije Kavazovića muslimanima, pripadnicima Ministarstva odbrane i oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Čvrsta vjera u Boga pomaže nam da ostanemo uspravni i da se suočimo sa izazovima, jedna je od poruka Reusuleme Kavazovića. U svom predramazanskom obraćanju Reis Kavazović je istakao: Braćo i sestre, pred nama je naravno mjesec Ramazan, mjesec Allahove objave Kur'an i Kerima. U našim životima mi se svi na sličan način susrećemo u situacijama u kojima nam je potreban oslonac u našem životu. Oslonac na kojem možemo graditi svoj život i život naše zajednice. Iz ovih primjera Allahovog poslanika vidimo nekoliko bitnih karakteristika koje bi trebali vjernici imati u svom životu. Najvažnija i najbitnija je vjera u iskreno čvrsto ubjeđenje da na putu na kojem mi jesmo, da je to ispravan i pravi put. To je u našim životima najvažnija stvar. Nikada ne praviti kompromis tamo gdje su ideali u pitanju. Poslanik nikada nije napravio kompromis sa onim što su bili ideali. Nikada nije popustio nikome kada je u pitanju vjera u jednog Boga i slijeđenje Božje upute. Uvijek je ostao stamen na tome. Predramazansko druženje i obraćanje Reisa Kavazovića muslimanima, pripadnicima Ministarstva odbrane i oružanih snaga Bosne i Hercegovine, započelo je učenjem odlomaka iz Kurana časnog, a završeno ramazanskom dovom, koji je proučio vojni muftija Hadis Efendija Pašović.